Radovi na deonici koja je danas puštena u saobraćaj predstavljaju drugu fazu u kompletnoj obnovi raskrsnice kod Merkatora. Okvirno da kažem da je to nekih 30 miliona, okvirno, ali uvek budu nepredviđeni radovi, s tim da kako od velikog značaja, čita bulevar Evrope, bulevar oslobođenja je od velikog značaja za grad, tako da svaka raskrsnica je u veoma lošem stanju kao što i sami vidite. Od pravca Mosta Slobode na bulevaru Oslobođenja i na delu bulevara Cara Lazara stari asfalt je skinut i postavljen je novi. Ugrađeni su i novi ivičnjaci, a obeležena je i horizontalna signalizacija. Moram napomenuti da je rok za, odnosno rokovi za izvršenje radova su 50 radnih dana, znači čitava raskrsnica, s tim što se svaki radni dan pomera u slučaju vremenskih nepogoda, kao što smo imali kod prve faze radova, da nam je čitavih 7 dana padala kiša. Iz javno-komunalnog preduzeća Put mole Novosađane za strpljenje, jer narednih dana počinje treća faza rekonstrukcije raskrsnice. To znači da će za saobraćaj biti zatvoreno skretanje na desno od bulevara Cara Lazara ka bulevaru Oslobođenja.